U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Crni dan na putevima Srpske u poslednja 24 časa, 3 osobe poginule. Nastavljeni protesti na sjeveru Kosova i Metohije. Dom naroda ukinuo PDV na doniranu hranu. Opozicija tvrdi da je srpska zadužena vlast, da je finansijski stabilna. TG Altija preuzeo dužnost direktora uprave za direktno oporezivanje od Đakule. Darko Bećarević, novi potpredsjednik Skupštine grada Derventa. U Srpskoj upozorenje na obilne padavine. Novosti 18.45.